konkurs za odobravanje sredstava za izvođenje radova na zaštiti, uređenju i korišćenju poljoprivrednog zemljišta u 2020. godini je aktuelan. Uprava za poljoprivredno zemljište Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede dana 18.6.2020. godine objavila je konkurs za raspodelu sredstava za izvođenje radova na zaštiti, uređenju i korišćenju poljoprivrednog zemljišta u 2020. godini. Za odobravanje sredstava za izvođenje radova na zaštiti, uređenju i korišćenju poljoprivrednog zemljišta u 2020. godini opredeljena su značajna sredstva. U ukupnom iznosu od 100.311.257,23 dinara. Ovim konkursom se raspodeljuju sredstva i utvrđuje se dokumentacija koju je potrebno podneti uz prijavu, ostali kriterijumi za ostvarivanje prava na korišćenje sredstava i način bodovanja pojedinih kriterijuma u slučajevima kada je bodovanje uspostavljeno za izvođenje radova na zaštiti, uređenju i korišćenju poljoprivrednog zemljišta, odnosno za nova investiciona i druga ulaganja koja obuhvataju komasaciju, investicione radove i geodetsko-tehničke radove, zatim nabavku opreme za navodnjavanje, iskop bušenje bunara u funkciji navodnjavanja, studijsko-istraživačke radove, programe i projekte u oblasti zaštite i korišćenja poljoprivrednog zemljišta od značaja za Republiku Srbiju, studijsko-istraživačke radove, programe i projekte u oblasti zaštite i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u pogledu detekcije načina korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini od značaja za Republiku Srbiju, studijsko-istraživačke radove, programe i projekte u oblasti uređenja poljoprivrednog zemljišta od značaja za Republiku Srbiju, korisnik sredstava u zavisnosti od vrste radova na zaštiti, uređenju i korišćenju poljoprivrednog zemljišta, odnosno vrste novih investicionih i drugih ulaganja može da bude jedinica lokalne samouprave, fizičko lice, naučno-istraživačka organizacija, fakultet i institut koje je akreditovano od strane Odbora za akreditaciju naučno-istraživačkih organizacija, Ministarstva nadležnog za poslove nauke za oblast biotehničkih nauka, poljoprivreda koju je osnovala Republika Srbija. Naučno-istraživačka organizacija za detekciju načina korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, akreditovan institut. Zatim ustanova, srednja stručna škola u području rada poljoprivrede i visoka škola strukovnih studija iz oblasti poljoprivrede koju je osnovala Republika Srbija, privredno društvo, preduzetnik ili neka zemljoradnička zadruga. Prijava na konkurs se podnosi na obrascu koji se može preuzeti u prostorijama Uprave za poljoprivredno zemljište, Gračanička broj 8, treći sprat, ili sa sajta Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede www.minpolj.gov.rs, odnosno na web stranici Uprave za poljoprivredno zemljište www.upz.minpolj.gov.rs. Konkursna dokumentacija dostavlja se u zatvorenoj koverti poštanskim putem na adresu Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za poljoprivredno zemljište, ulica Nemanjina 22/26, 11.000 Beograd, sa naznakom za konkurs za raspodelu sredstava za izvođenje radova na zaštiti, uređenju i korišćenju poljoprivrednog zemljišta u 2020. godini. Prijava na konkurs za raspodelu sredstava za
U zagradi navesti vrstu radova na zaštiti, uređenju i korišćenju poljoprivrednog zemljišta, odnosno nova investiciona i druga ulaganja na koje se prijava odnosi u 2020. godini, ne otvarati ili neposredno u pisarnici Uprave za zajedničke poslove republičkih organa na navedenoj adresi u Nemanjinoj 22 do 26. Na poleđini koverte napisati ime i prezime ili naziv i adresu podnosioca prijave. Prijave na konkurs za sve vrste radova na zaštiti, uređenju i korišćenju poljoprivrednog zemljišta, odnosno za sva nova investiciona i druga ulaganja, podnose se zaključno sa 6.7.2020. godine. Dodatne informacije mogu se dobiti pozivom na brojeve telefona 011 3281 521 011 3348 046 i 011 3282 039 svakog radnog dana u vremenu od 10 do 12 sati. Vremenske prilike praćene velikom količinom padavina obezbeđuju izrazito povoljne uslove za razvoj biljnih bolesti na povrću i vinovoj lozi. Plamenjača je jedna od ekonomski vrlo značajnih bolesti u proizvodnji paradajza, krompira i vinove loze. Najznačajnija je bolest koja se može javiti na paradajzu i krompiru. Pojavi ovog oboljenja pogoduju vremenski uslovi koji su ostvareni prethodnih dana, odnosno česte padavine i dnevne temperature od 20 do 25 stepeni. Bolest je veoma destruktivna i napada sve biljne delove, list, stablo, cvet, a kasnije i plod. Simptomi oboljenja ispoljavaju se na svim nadzemnim delovima, a pri povoljnim uslovima pojavljuju se 3-4 dana nakon ostvarene infekcije. Na listu se početni znaci bolesti uočavaju u vidu krupnih vodenastih pega, najčešće na ivici ili na vrhu lista. U uslovima vlažnog vremena pege dobijaju maslinastu boju, pri čemu sa donje strane lista nastaje beličasta prevlaka. U takvim uslovima ceo list se brzo suši i izumire. Tokom vegetacije moguće je da se ostvari više ciklusa zaraze. Za efikasnu zaštitu zasada paradajza i krompira od prouzrokovača plamenjače preporučuje se provereni fungicid Alijansa u količini od 2,5 kg po hektaru. Biljka ga usvaja i štiti je od infekcije, ima dvostruko dejstvo, deluje sistematično i kontaktno, a pored toga isprečava nastanak infekcije u početnim fazama. Različitim delovanjem na štetni organizam pruža sigurnu zaštitu čak i u najosjetljivijim fazama razvoja, kao što je intenzivan porast. Najbolji efekti se postižu preventivnom primjenom preparata. U toku godine na istoj površini najviše se može primijeniti 3 puta. Protekli period, praćen većom količinom padavina, omogućio je povoljne uslove za pojavu ovog oboljenja, odnosno plamenjače koja vinovoj lozi nanosi najviše štete. Simptomi se mogu javiti na svim zeljastim delovima biljke, lišću, lastarima i mladom grožđu. Ako se ne suzbije na vreme, štete mogu biti i 100%. Simptomi plamenjače se uočavaju na svim zelenim delovima vinove loze, lišću, lastarima, cvetu i grozdovima. Prvi simptomi pojavljuju se na donjim listovima. Zaraženo tkivo lišća i cveta nekrotira i otpada i predstavlja potencijal zaraze za dalje oboljenje. Neophodno je da se zasad vinove loze u fazi procvetavanja zaštiti od prouzrokovača plamenjače primjenom kontaktnih i sistematičnih fungicida. Ovakva kombinacija sprečava nastavak infekcije ili sprečava njen dalji razvoj ako je do infekcije došlo. Savez pčelarskih organizacija Srbije SPOS
pozvao je svoje članove da odvoje polovinu državne pomoći od 100 evra i ulože taj novac u zajedničku fabriku za otkup i preradu meda, Naš med u Rači, čije je otvaranje zbog pandemije odloženo. U saopštenju SPOS-a može se pročitati da pogon neće moći da krene sa plasmanom meda ako se hitno ne obezbede neophodna sredstva za naredni period, a procenjuju da će u tom periodu pogon ostvariti promet meda koji će omogućiti samoodrživost, jer će ove godine biti dovoljne količine bagremovog meda. Zato su pozvali svoje članove da ulože deo pomoći od 100 evra u rad ove fabrike. Kako pčelarima problem prave otkupljivači, ali i falsifikatori meda, SPOS je došao na ideju da izgradi sopstveni pogon za otkup i preradu, koji je vlasništvo svih pčelara SPOS-a i nema gazdu koji očekuje profit, već će profit biti ugrađen u cedu meda za pčelara, dodaje se u saopštenju. U Srbiji ima oko 15.000 registrovanih pčelara, ali zvanične procene govore da se duplo više domaćinstava bavi ovim poslom, te proizvodnje dostiže i 9,5 tona meda godišnje.